Novčana sredstva u ovogodišnjem budžetu smanjena su na mnogim stavkama, među kojima je podrška povratnicima za projekte zapošljavanja i socijalnog zbrinjavanja Roma i tome slično. Za podršku primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji planirana su sredstva u iznosu od 2.718.700 konvertibilnih maraka, što predstavlja smanjenje za oko 600.000 konvertibilnih maraka u odnosu na prošlu godinu. Za angažovanje volontera u ustanovama obrazovanja i kulture u budžetu Tuzlanskog kantona ove godine će biti izdvojeno 17.000 konvertibilnih maraka, što predstavlja smanjenje za više od 27.000 maraka u odnosu na 2014. godinu. Budžet je planiran kao stabilizacioni. Kad uzmemo u obzir da smo mi određeni dio deficita pokrili dugoročnim zaduženjem, tako da imamo u narednim godinama 5 do 6 godina planirane otplate domaćih ino duga u jednom značajnom iznosu, tako da budžet je opterećen i tim deficitom, a i tim planiranim otplatama u narednim godinama. Smanjen priliv javnih prihoda po osnovu PDV-a u budžet Tuzlanskog kantona doveo je do deficita, do ograničavanja razvoja, pa tako imamo situaciju da imamo preko 20% više nezaposlenih nego zaposlenih u Tuzlanskom kantonu, dok u Sarajevskom imamo obrnutu situaciju. Stoga bi, prema riječima Suljkanovića, akumulirani deficit, koji sada iznosi 93,36 miliona maraka, možda i mogao biti pokriven ukoliko se u Zakon o pripadnosti javnih prihoda izmijeni član 9 kojim se određuju preferencije za Sarajevski, Bosansko-Podrinski, Livanjski i Posavski kanton. Svaki mjesec po osnovu zakona potrebno je obezvijediti 210 miliona konvertibilnih maraka za isplatu plata budžetskim korisnicima, no to nije sve, dodaje ministar. Budžet je stabilizacioni, odnosno sanacioni, da mi nismo imali prostora, čak šta više, morali smo povećati nivo prihoda za nekih 15 miliona koji je nerealno, da bi u ovom trenutku mogli ponuditi budžet Skupštine usvajanje, s tim što planiramo po zaključku Skupštine do 1.6. ove godine ponuditi Skupštine rebalans budžeta. Rebalansom koji će biti upućen Skupštini Tuzlanskog kantona predviđeno je ponovno sagledavanje prihodne i rashodovne stavke budžeta kako bi se, ukoliko bude moguće, napravila određene korekcije i rashodovna strana budžeta svela u realne okvire naspram raspoloživih prihoda.